Dobrodošli u High-Tech zonu. Moje ime je Stefan Dević, a vi gledate emisiju o novitetima iz sveta tehnologije. Na početku, naravno, novosti. Microsoft je juče poslao u zaborav clipart biblioteku fotografija, priznavši da sada korisnici mogu naći slike zeka, vreći s novcem ili nečega trećeg na internetu. Oni sa punoletstvom u korišćenju računara sigurno će se setiti koliko je tih 338 fotografija ulepšavalo vašu prezentaciju. Nažalost, nisu mogle da se takmiče sa rastućim tržištem društvenih medija. Google je još 2010. izneo podatak da u pretragama ima negde oko 10 milijardi slika. A istraživači sa Univerziteta u Manchesteru, predvođeni Nobelovcem i pronalazačem grafena Andreom Gameom, tvrde da bi se ovaj materijal mogao koristiti i za dobijanje struje. To je veliki kristal i 200 puta jači od čelika i može se rastegnuti do 20%. O grafenu se razmišlja i kao zameni za kevlar i pancirskim prslucima, te ne čudi što grafen zovu materijalom budućnosti. A saradnja japanskog umetnika koji se bavi multimedijom, Nabumichi Asaijem, šminkerom Hiroto Kuvašare i inženjerom Paulom Lacroix pretvara čovečije lica u umetnička dela. Projekat OMOD tehnikama mapiranja lica postavlja šminku i efekte na lice modela u realnom vremenu, te može doći do interesantnih projekcija od životinje do poznatog glumca. Tako da je sledeća noć veštica što se nas tiče rešena. U rubrici Zamislite situaciju predstavljamo uređaje adekvatne situaciji u kojoj se nalazimo. Pogledajte u kakvoj smo se situaciji danas snašli. Zamislite situaciju. Nalazite se kod kuće, za vašim računarom, sedite, kucate, pretražujete internet i želite nešto da štampate, ali nemate štampač. Kakve štampače imate? U tom slučaju za vas najoptimalniji izbor bi bio naš model DeskJet 3525. Reč je o inkjet štampaču koji je multifunkcijski, dakle ujedno je skener, štampač i kopir i karakteriše ga velika ekonomičnost štampe. Naime, on koristi 4 kertridža, jedan crni i 3 boje zasebno. Crni može da oštampa 550 stranica, u boji 600 stranica. Takođe, jedna jako dobra njegova karakteristika je to da ima mogućnost dvostrane štampe, ali je i bežičan. Ima wireless direct, što znači da on sam odašilje signal, tako da vi možete direktno sa mobilnih telefona ili tableta da šaljete sadržaj koji želite da odštampate. On će to automatski primiti i odštampati. S druge strane, ukoliko ste u ofisu, imate ovako naš model OfficeJet Pro 8610. Dakle, reč je o multifunkcijskom uređaju koji je ujedno i skener, štampač, kopir i faks. Karakteriše ga to da je 50% ekonomičniji u odnosu na color lasere. Ima izuzetno veliki kapacitet kertridža, 2300 stranica u crnoj boji, 1600 stranica u koloru. Takođe je bežičan, ima mogućnost umrežavanja i ukoliko želite da brzo i efikasno završite svoje obaveze, oni će vam u tome zasigurno pomoći. Kupovina novog uređaja podrazumeva i skidanje aplikacija. Za većinu je to bolan i dosadan proces. Međutim, za ljubitelje tehnologije to je zanimljivo, negde i uzbudljivo. Pogledajte koje su aplikacije one koje morate imati na svom novom aparatu. Viber je jedna od najboljih aplikacija za telefon koja vam omogućava da besplatno razgovarate ili šaljete poruke, stavljate emotikone, to vole mladi, ili stikere. Viber jeste kao WhatsApp, ali za razliku od njega podržava i opciju glasovnog i video poziva. Pored Facebooka, Twittera i još 60 društvenih mreža, naprosto morate imati minimum još i Instagram. To je za sve one koji vole da se fotografišu i postavljaju svoje slike online. Ukratko, fotosession vašeg života kroz filter, retro uglavnom. A Snapseed je fantastičan za izmenu fotografija pre nego što ih dodatno izmenite u Instagramu i onda postavite na mnoge od vaših društvenih naloga. Photoshop za poneti bukvalno. Veliki broj opcija za izmenu fotografija i svaku možete videti istog trenutka, tako da ne morate biti haker, a fotografije su lepše nego ikad. Pocket obožavam. Aplikacija za onaj trenutak kada vas nešto interesuje, ali vas mrzi da čitate, pa onda sačuvate za kasnije. Samo nemojte da dozvolite da se štivo nakupi. Nećete se kasnije načitati, verujte. Fenomenalna aplikacija svejedno. Najbolja te vrste postoji za kompjuter i sve je sinhronizovano. Toliko za danas iz High-Tech zone. Gledajte nas i sutra na kanalu Pink 3. Doviđenja.